sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Preminuo je profesor dr. Dušan Šćepanović, potvrdio je za RTS gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić. Profesor dr. Dušan Šćepanović je bio predsjednik Transplantacione mreže Srbije i predsjednik UO Dečije univerzitetske klinike u Tiršovoj u Beogradu. Ceo život posvetio medicini kao vrstan pedijatar, hirurg i urolog. U Dečijoj klinici u Tiršovoj bio je zaposlen od juna 1982. godine. U aprilu 1990. godine izabran je za generalnog direktora UDK u Tiršovoj i taj posao obavljao je u tri uzastopna mandata. U njegovoj biografiji navodi se da je bio najmlađi doktor nauka na katedri hirurgije Medicinskog fakulteta u istoriji. Master studije menadžment u sistemu zdravstvene zaštite na Medicinskom fakultetu i Fakultetu organizacionih nauka Univerziteta u Beogradu završio je 58. godine života kao najstariji student u istoriji oba navedena fakulteta. Vanredni profesor Medicinskog fakulteta postao je 1998. godine, a pre izbora za redovnog profesora hiruška karijera prekinuta je 2006. godine zbog teške bolesti i transplantacije srca u Gracu. Šćepanović je gotovo 15 godina živeo sa transplantiranim srcem.